Od kako je avgusta prošle godine počela rekonstrukcija oficirskog doma, rok za završetak radova pomeran je 3 puta i sva 3 puta rokovi su probijeni. Poslednji rok bio je 1. mart. Trojnim ugovorom koji je sredinom avgusta potpisan između Ministarstva regionalnog razvoja, grada Niša i izvođača radova firme Banković, predviđeno je da ukupan iznos radova od 102 miliona dinara sa podjednakim iznosom finansiraju država i grad, a nadzor vrši Direkcija za izgradnju grada. Radovi teku srazmerno količini sredstava, to jest dinamici plaćanja izvođaču, to su informacije koje ja imam. Što znači da se neredovno plaća izvođaču radova. Ne znam da li je prva situacija plaćena, ne znam. Mi smo našu misiju uspešno završili, obezbedili pola para, potpisali ugovor u vreme kad je NIP funkcionisao u većem obimu. Radimo kvalitetno nadzor, sad treba poterati preko nadležnog ministra, poterati da se te situacije plaćaju, a izvođač je kvalitetan, ima sve reference i siguran sam da ako mu se bude redovno plaćalo, da će sa radovima da nastavi. Radovi nisu stali, ali ja sam 1000% ubeđen da će oficirski dom biti završen sa prvim lepšim danom. Pokazuje se da mi nismo imali dobar projekat kad je u pitanju adaptacija oficirskog doma, jer da smo imali dobar projekat, verovatno bi neke pozicije koje su se pojavile kao naknadne radove bile ugovorene. Drugi problem je što se taj projekat finansira iz republičkih sredstava i iz grada Niša, iz budžeta grada Niša. Država je trebala da izmiri određene obaveze, što je takođe kod izvođača usporavalo dinamiku. Taj deo posla nije urađen. Kada je u pitanju višak radova po ugovoru koji postoji između grada Niša i ministarstva koje sufinansira ovaj projekat, postoji obaveza da se na svaki višak radova koji se pojavi da saglasnost ministarstva. Izvođač je učinio dokumentaciju koja je bila neophodna na zahtev ministarstva i poslao 27. februara, obzirom da se nalazimo u vremenu u kojem nalazimo predizborne aktivnosti i jedna kilavost državne administracije, 27. februara je došao naknadni dopis da se još neka dokumentacija od strane izvođača radova dostavi kako bi se ti viškovi radova koji su inače izvedeni još u prethodnoj godini priznali od strane države. Ta procedura sad traje, dakle, nepotpun projekat, olako ugovaranje rokova i od strane onih koji su ugovarali u ime grada, ali i od strane izvođača radova. Kilavost državne administracije sve je to uslovilo da stanje radova bude u onoj fazi u kojoj je danas. Iz Uprave za privredu, koja u ime grada isplaćuje novac za projekte koji se realizuju preko NIP-a, kažu da je ugovorom predviđeno da najpre država isplati polovinu iznosa, nakon čega tek grad počinje da isplaćuje svoj deo izvođaču. Međutim, država nije isplatila svojih 50 miliona dinara, te ni grad ne može da počne da plaća svoje obaveze, iako u upravi postoji pozicija za ove namene, dodaju iz uprave.